Dobar dan svim prijateljima fudbala odavde iz Zaječara, Otrovi ili Gumari, Kruševac ili Zaječar, Timok ili Trajal, vidjet ćemo u narednih 90 minuta ko će biti pobednik u okviru 9. kola Srpske lige Istok. Evo i sastava timova za današnji meč koji će suditi glavni sudija Bojan Mitrović iz Pirota sa pomoćnicima Slobodanom Krstićem iz Niša i Predragom Hristovim takođe iz Niša. Četvrti sudija je Stefan Ćirić iz Pirota. Evo imena i prezimena domaćih fudbalera. Broj 1 je Aleksandar Jovanović, 2 je Saša Spasovski, 3 je Luka Ćirić, 4 Ser Župić, 5 Petar Bogdanović, 6 Miloš Jonović, 7 Nikola Trukić, 8 Marko Ristić, 9 Miloš Rajković, 10 Jasmin Ćatić i 11 Nenad Pašić. Kapitan je Saša Spasovski, a trener Goran Stanković. Evo sastava Trajala, 1 golman Nenad Jovanović, 2 Nemanja Milosavljević, 3 Milorad Savić, 4 Đorđe Bićanin, 5 Vladimir Lisinac, 6 Igor Petrović, 7 Nikola Milošević, 8 Luka Marković, 9 Slobodan Jovanović, 10 Filip Gogić i 11 Aleksa Andrić. Kapitan je Igor Petrović i naravno trener Miljojko Gošić. Očekujemo da počne utakmica, kažem, koju će voditi Bojan Mitrović iz Pirota danas. Trajal želi uspeh, želi da naravno opravda ulogu favorita posle 8 kola, ima 19 bodova, prate ga u stopu ekipa Jedinstva iz Paraćina, koja je dobila derbi u Nišu protiv Sinđelića i otela mu praktično tu drugu poziciju. Sinđelić je treći, a Timok pri dnu tabele, prošle nedelje izgubili su od Car Konstantina 2-1 i žele naravno da se iskupe pred svojim navijačima, pred Otrovima. Naravno, Otrovi su pravi simpatizeri i pravi ljubitelji fudbala ovde. Nema ih baš puno, ali u dovoljnom broju da pomognu domaćim igračima. One će imati dakle i 12. igrača u sebe, ali ima i navijača iz Kruševca zajedno sa ekipom i stručnim štabom. Tu je i rukovodstvo kluba sa predsjednikom crno-žute mašinerije Vladanom Gašićem. Ovog vikenda u ekipi Trajala neće biti Milana Nikolića, povređen je fudbaler iz Kruševca i neće igrati tačno na dan oslobođenja grada, jer danas je dan oslobođenja Kruševca, kao što znate, i takođe nema ni Vujovića. Vujović je dobio virus i nema ga već nekoliko dana u timu Miljojka Gošića. Za koji trenutak očekujemo da utakmica počne, nešto kasni, 3-4 minuta, u svakom slučaju vidimo Bojana Mitrovića iz Pirota ovde na toj atletskoj stazi kako razgovara sa delegatom Goranom Milosavljevićem iz Dubnice. Trajal ništa ne prepušta slučaju, rukovodstvo kluba se pobrinulo da igrači na dan odigravanja ovog meča, kao i prošli put kada su igrali u Prahovu, bude u karantinu, dakle ekipa, i bili su smešteni sinoć u karantinu, pošli u 17 časova iz Kruševca juče, tako da su imali i imaju odlične uslove pored zaista fenomenalnih uslova za rad koje imaju u Kruševcu. Slobodan Jovanović od prvog minuta danas, lopta za Aleksandra Jovanovića. Bogdanović, tri u liniji, tri odbrambena fudbalera, vidjet ćemo kakvi su se stekli automatizmi u ekipi Timoka posle ovih neuspešnih igara, to je kakav im je balans između linija tima, između prednje, srednje i te ofanzivne napadačke, gde je zastoj trenutno po pitanju ubacivanja lopte u mrežu i oni žele, kažem, u ovom meču da poprave utisak iz ovih 8 kola. Slobodan Jovanović u špicu čeka loptu, drži je bivši fudbaler ovog kluba koji je odlično igrao u Timoku i ostavio zapažen utisak, zaista ovde vole ga i domaći navijači. U pitanju je fudbaler Trajala sa brojem 4 i pojačanje u ovogodišnjoj sezoni Đorđe Bićanin.
Bogdanović. Bićanin izašao je visoko na Pašića. Štoper Savić grudima do Jovanovića. Kakva lopta i sprint fudbalera Trajala na loptu. Za trenutak je zakasnio, možda za delić sekunde, i ispred njega je intervenisao Aleksandar Jovanović. Nije bilo ofsajda, pratio je kretanje zadnje linije fudbaler Trajala i najbolji strelac iz zone zapad Aleksa Andrejić, za malo da dođe pre do lopte od golmana Jovanovića. Kapiten Spasovski. Jonović. Pašić. Ne dolazi lopta do Ćirića i odlazi van terena. Milosavljević. Lisinac. Preskače sredinu terena. Lopta za Trukića. Fino se pomerila poslednja formacija Trajala. Evo kapitena Petrovića. Greška Petrovića. Na malom prostoru za sada uspešniji fudbaleri iz Zaječara. Savić. Sjajan prijem Luke Markovića i odlična lopta u prazan prostor za brzonogog Milosavljevića. Ima Jovanovića. Okrenuo se lepo u pokretu, napravio prijem, ali nije uspeo Luka Marković da se izbori za nešto više u zoni šuta. Greška i slobodan udarac, prekršaj nad Ristićem. Ristić. Jonović, Bogdanović, Sead Župić prema Ćatiću, Ćatić pokušava da pronađe Ćirića, odlična reakcija Lisinca, vraćena lopta do istog fudbalera i ide nova akcija Trajala preko Milosavljevića, pa zatim Mlađani Gogić. Odlična duga lopta Filipa Gogića za Aleksu Andrejića. Ima dosta prostora, a sada Andrejić može da uđe u sredinu. Gogić. Smiren pas Gogića. Andrejić. Skok Aleksa Andrejića i sudija iz Pirota je ovo karakterisao kao prekršaj. Lopta pripada domaćim fudbalerima. Jovanović. Savić. Gogić pokušava da pronađe Markovića. Lopta ponovo za Jovanovića. Rajković. Gubi loptu Rajković, oduzima mu je Milosavljević. Bivši fudbaler Timoka Bićanin vraća do poslednje linije odbrane, do Milorada Savića. Lisinac. Bićanin. Gogić. Ipak ne dolazi do lopte Gogić, nije išao pas prema njemu. Savić. Prekršaj nad Jovanovićem. Nepropisan start Bogdanovića. Oštar start. Nasrtaj na špica Trajala i vidjet ćemo da li će biti potrebno da uđe lekarska ekipa sa Milošom Mihajlovićem u teren. Ne, ipak dobro je. Pored lopte Andrejić. Andrejić.
Andrić. Lepa prilika za fudbalere Trajala i nije došla do Luke Markovića koji se već namestio na volej udarac, samo korner koji treba da izvede Andrić. Još jednom do Gogića. Andrić, odlična lopta sada Andrića, kakav centar šut i propušta priliku Savić. Niko nije bio pored štopera Trajala Savića. Međutim, izostala je dobra završnica i rezultat u Zaječaru između Timoka i Trajala i dalje je 0-0. Marković nije uspeo da stigne ovu loptu. Marković, aut izvodi Luka Ćirić. Pašić. Dobar je Lisinac u skoku, ponovo Ćirić. Pritisak fudbalera Timoka ispred Trajalove zone šuta. Još jednom Ćirić, Marković, Jovanović i aut za Trajal. Gogić. Savić. Lisinac. Vladimir Lisinac još se ne odlučuje za pas. Pogrešio je, želeo je da uposli Bićanina, Ćirić, kombinacija Ćirića i Ristića i slobodan udarac za fudbalere Trajala. Filip Gogić, kratko do Miloševića, Andrejić. Ulazi u sredinu i menja lepo težište Andrić, Marković i Ćirić. Jedan na jedan ide Luka Marković. I bit će korner za Gumare. Ovoga puta sa druge strane izvešće ga Igor Petrović. Petrović, Milo Savljević, Bićanin, centar šut Bićanina, Milošević, dobro je prihvatio loptu, Andrić, sjajno prazan prostor, Milošević i još jednom Andrić, pritisak fudbalera Trajala, Filip Gogić, Bićanin, Andrić, pritisak Trajala i dalje traje. Centar šut 1-0. Gol, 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 gol. Slobodan Jovanović. Fudbaleri Trajala vode 1-0. Timok Trajal 0-1, strelac Jovanović. Crno-žuta mašinerija vodi 1-0. Posle sjajnog centar šuta i odlične reakcije devetke Bobe Jovanovića. U 13. minutu, dakle, prednost lidera na tabeli, ekipa iz Kruševca povela je 1-0. Bogdanović, Savić, Bićanin,
Odličan ulazak u sredinu i nešto jači pas za Andrejića. I bit će aut za trajalo. Jovanović. Milošević. Petrović. Odlična lopta Petrovića. Dobra finta Andrejića. I još jednom kapiten trajala u pokušaju da prođe pored Trukića koji pravi prekršaj i slobodan udarac. Andrić gleda raspored tamo gde će najlakše da uputi centaršut. Želeo je na prvu stativu, ali video je tu njegovu nameru. Jovanović, Milošević, prekid akcije Timoka, lopta za domaće igrače, ali samo aut. Izvešće ga Ćirić. Greška fudbalera iz poslednje linije Miloša Jonovića i još jedan aut za Gumare. Milošević. Milošević u aut. Biće aut sada za fudbalere u belim dresovima, za fudbalere Timoka. Pressing igrača Trajala, Spasovski kapiten, dobra lopta Spasovskog. Ristić, Ristić, akcija Timoka iz zone šuta. Nije uspeo na pravi način da izađe kao pobednik Miloš Rajković. I bit će sada goal out. Po proceni glavnog sudije meča Bojana Mitrovića, lopta pripada Nenadu Jovanoviću. Nenad Jovanović nije kapitulirao u meču protiv Tabana. Bilo je 0-0, ali Trajal nije u tom susretu prikazao igru koja ga je krasila u prethodnim kolima i naravno kao rezultat toga 0-0, neubedljiva partija. Ovoga puta već na startu, 13. minutu meča, gol i lider za sada opravdava ulogu favorita. Evo Jovanovića, dobar tajming za izlazak na ovu loptu. Dobro kretanje, fudbalera sa brojem 9 i slobodan udarac. Džoni Milošević. 19-godišnji Gogić vraća do Savića, Savić još jednom do Miloševića. Milošević, sam je Gogić na poziciji zadnjeg veznog, ima Milosavljevića. Ne žuri se sada fudbalerima Trajala. Gogić gledaju i čekaju, naravno, pogodan trenutak za nešto bržu akciju kako bi napravili višak. Pogrešili su ovoga puta i prekršaj Miloševića nad Ćatićem. Sead Župić, visina ovog fudbalera je impozantna, odavde bih rekao da ima blizu 2 metra. Kao Mertesacker nešto. Ćatić, Župić, Timočki Mertesacker. Marko Ristić. Kombinacija fudbalera Timoka. Dobra reakcija levokrilnog napadača Trajala, špica Trajala Alekse Andrejića.
vratio se i za sada igra odlično u dva pravca, kažem, jedan od najboljih strelaca u ovom timu. Gogić, slobodan udarac, još jedan prekršaj Miloševića. Ima sigurno 30 metara i daleko je da bi se uputio šut na gol Nenada Jovanovića. U 18. minutu meča, pored lopte Jasmin Ćatić. Tu je i Župić, udarac Župića i hvataju loptu tamo klinci koji su zaduženi za skupljanje ovog najpopularnijeg sportskog rekvizita, koji se zove lopta, naravno. I lopta već kod golmana Trajala, kod Nenada Jovanovića. Milo Saljević. Savić. Gogić. Mirno igra i kao da ima već 4-5 sezona u nogama Filip Gogić u ovom meču. Za malo greška fudbalera Timoka, rizično vraćanje do golmana Jovanovića. Aut za fudbalere Trajala. Izvukao se već Bićanin, traži loptu, ali nadolazi kod Miloševića. Đorđe Bićanin, sjajno do Gogića. Udarac Filipa Gogića i dobar pokušaj, ali lopta odlazi daleko od leve stative golmana Aleksandra Jovanovića, gol aut. Dvadeset minuta utakmice, jedan gol, u 13. minutu pogodak Slobodana Jovanovića. I odlično pomeranje poslednje odbrambene formacije Trajala. Sjajan odbrambeni balans i dobre reakcije očekujemo i u preostalih 70 minuta. Na klupi za rezervne igrače u Trajalu su 12 Nemanja Ratajac, 13 Nemanja Majdevac, 14 Jovan Jovanović, 15 Filip Đurović, 16 Nemanja Savić, 17 Marko Ristić i 18 Nenad Šljivić. Aut za fudbalere Timoka. Rezerve kod domaćih 12 Milan Petrović, 13 Marko Todorov, 14 Uroš Abramović, 15 Dušan Žikić, 16 Veljko Badicović, 17 Miloš Nikolić i 18 Miloš Todorović. Kažem, kapiten domaćih je Saša Spasovski, a naravno kapiten Trajala Igor Petrović. Jonović. Ristić. Spasovski. Još jedan aut. Jonović, nije iskontrolisao loptu Trukić i ko zna koji po redu sada aut za fudbalere Timoka još jednom. Ristić, Bogdanović, Župić, dobra akcija Timoka, Spasovski. Odlična akcija Timoka, prilika je to i nije želeo da rizikuje Nenad Jovanović. Lopta je išla nekim efeom nošena, imala je neobičnu putanju i izgleda da je tako morao da interveniše golman Trajala Jovanović. Prva ozbiljna akcija na polovini prvog poluvremena fudbalera Timoka. Jovanović, strelac jedinog gola, interveniše, lopta dolazi do Pašića. Bravo.
Gogić. Nije baš izbacio loptu Gogić kako treba, ali još jedan aut. Ćirić. Župić. Savić panično intervenišu sada fudbaleri Trajala. Nema ih nigde u poslednja 2-3 minuta. Poluvolej fudbalera Timoka ipak daleko od gola golmana Nenada Jovanovića. Jedan pad u igri Trajala, kažem, nekoliko poslednjih minuta, očekujemo ponovo sredinu terena da proradi i da gledamo onu igru iz prvih 15-16 minuta. Filip Gogić, Župić, Spasovski, vraća Spasovski loptu, Bogdanović, Župić, Ćirić, slobodan udarac za fudbalere Timoka. Imamo dva Marka Ristića, jedan je osmica u ekipi Timoka, drugi broj 17 na klupi za rezerve u Trajalu. Marko Ristić takođe. Jovanović. Brža reakcija Jovanovića od štopera domaćeg tima. Ponovo je uspeo da se zagradi na vreme i izbori se za slobodan udarac. Već lopta za Savića. Gogić, Bićanin. Milo Savljević krenuo, pa se vratio i nesporazum fudbalera Trajala, lopta za golmana Aleksandra Jovanovića. Ne odustaju fudbaleri Trajala od napada na poslednju liniju. Saša Spasovski, dosta prostora, niko ne napada Ćatića. Prilika sada za Luku Ćirića, greška Ćirića koji podsjeća na Marsela, na Brazilca Marsela koji je jedan od vedeta kraljevskog kluba i zaista podsjeća Luka Ćirić na ovog fudbalera. Slobodan udarac za fudbalere Trajala. Pre ovog meča, ali u Premier Ligi, u derbi susretu, Liverpool i Manchester United igrali su nerešeno 0-0. Milošević. Lepo se okrenuo. Ćirić. Bićanin. Uzima mu loptu Ristić. Ipak žure domaći i prave grešku, lopta za Savića. Milo Savljević. Vrlo dobar Milo Savljević sada. Bićanin. Slobodan udarac u situaciji kada je iz drugog plana ulazio Kele Andrejić i kada je taj pas mogao da bude izuzetno opasan. Uigrane kombinacije fudbalera u žutim dresovima, u crno-žutim tačnije. I žuti karton prvi za fudbalere Timoka na ovom meču. Filip Gogić, Marković, Bićanin, Savić i Lisinac kombinuju, evo ponovo Vladimira Lisica. Bićanin. Bićanin.
Milošević, Gogić, nesporazum Gogića i Miloševića, ali ipak aut za fudbalere Trajala. Savić u odbrambenoj zoni do Miloševića, Andrejić. Jovanović. Lisinac. Gogić. Dijagonala Gogića, ali samo do igrača Timoka. Andrejić, prekršaj Andrejića. Prekršaj Andrejića nad Nenadom Pašićem. Čini nam se da je i sam sudija teško odlučio da ovaj start okarakteriše kao prekršaj i da je odlučio i drugačije, ne bi pogrešio sigurno. Petar Bogdanović. Pašić. Ćatić. Bogdanović. Još jednom kombinuju Župić i Bogdanović. Dva štopera Timoka. Pašić. Ćatić i slobodan udarac za Timok. Sada ima i dosta publike u gledalištu. Napunilo se ono što bi se reklo, dosta mladih, dosta srednjoškolaca i možda studenata, naravno ipak od 7 do 77. Dobar centaršut, Ćirić i gol aut. Za sada Gumari uspešniji od Otrova. 1-0. Pogodak je postigao Slobodan Boba Jovanović. Očekujemo da golman Nenad Jovanović izbaci loptu u polje. Milošević. Petrović. Teška lopta za Petrovića, nekako se snašao. Igor Petrović. Andrejić, brzi Andrejić. Koristi sada Andrejić dobar pregled igre i namestio se na volej. Bićanin promašio je loptu, ipak dobro je hteo Đorđe Bićanin. Milosavljević, centar šut Milosavljevića, Gogić, Andrejić, povratna šansa i promašaj Miloševića. Izgledna dobra prilika za sedmicu Trajala, ipak nije namestio nišanske sprave na adekvatan način Nikola Milošević i propuštena prilika da Trajal dođe do kapitalne prednosti u ovom susretu. Jovanović. Ćirić. Ćatić. Dobar pregled igre Ćatića, Ristić vraća do Pašića, Pašić prema Ćatiću još jednom. Rajković se okrenuo, Ćirić. Povlačenje za dres i lopta za fudbalere Trajala. Lisinac. Milošević. Prava radilica na terenu, Nikola Milošević. Pokušao je sada da ubaci loptu u prazan prostor do Luke Markovića, nije uspeo. I ponovo Ćirić. Zapaženi Luka Ćirić. Jasmin Ćatić. Ćatić i dalje čuva loptu, pravi prekršaj
Bićanin. U 32. minutu utakmice, evo Jonovića. Jonović na sredini terena. Traži Ristića, ali pogađa jednog fudbalera Trajala i aut za ekipu iz Kruševca. Milo Savljević, Jovanović i Ćirić, Bogdanović, Župić, Aleksandar Jovanović, au, kakva greška fudbalera sada u belim dresovima, ali sam je usamljen je tamo u ovim pokušajima da preseče loptu. Fudbaler Trajala, kažem Aleksandrić i evo Petrovića. Aut za Timok. Saša Spasovski. Intervencija Milorada Savića izbacuje loptu u aut. Spasovski. Župić. Pašić. Gogić prekršaj, slobodan udarac, faul Lisinca. U polju bolja igra fudbalera Timoka u poslednjih desetak minuta, što se tiče prvih 15-16 minuta do gola i još nešto nakon toga. Nadmoćnost fudbalera Trajala. Možda je i to deo taktike trenera Gošića, da se sada malo prepusti sredina terena gostima, a da se iz kontranapada dođe do drugog pogotka koji bi verovatno značio i tačka na rezultat u ovom meču. Tačku na rezultat. Tačnije. Ristić. Pašić. Dobar dribling Pašića. I još jedan slobodan udarac za fudbalere Timoka. Vidi se sada koliko samo nedostaju u ekipi Trajala i Mila Nikolić i Predrag Vujović da svojim iskustvom stanu na loptu, da u ovim situacijama kada se teško lopta čuva da naprave par manevarskih finih driblinga i tako Trajal dođe do poseda lopte, dobije na vremenu i naravno sve ostalo vam je dobro poznato kada su ova dva igrača u pitanju, ali bez njih igra Trajal danas. Ovo je sada bilo loše od strane igrača Timoka i gol aut. Nema ni Milana Gašića, igrača koji zaista predstavlja ne samo sigurnost u odbrani, već je i opasnost kada krene u napad i Trajal danas bez tri standardna fudbalera protiv ekipe iz Zaječara. Odličan potez Pašić, ali Savić dobro reaguje. Bićanin, Bogdanović do Ristića. Kao da žele da nabace najvišem igraču na terenu, Sedu Župić ovu loptu ovako. Luka Ćirić. Prolazi Ćirić. I sada žuti karton za Markovića.
Ali ipak ne znam šta je pokazao sada sudija Bojan Mitrović, dao je Ćatiću žuti karton ipak zbog simuliranja. Po tim nekim, naravno, novim fudbalskim pravilima, za simuliranje u napadu igrač dobija žuti karton. To je... Dakle, jedna ovako neobična situacija za sve nas u fudbalu. U poslednje vreme to je izrazito prisutno i na inostranim terenima i u Ligi šampiona i u svim tim poznatim evropskim ligama, La Ligi, Primeri, Premier Ligi, Kalču i tako dalje. Ćirić. Još jedan nepropisan start Bićanina nad Pašićem. Župić. Ristić. Milošević, Gogić, Milosavljević, ovo su njegove situacije. Milosavljević ide na Župića, centar, šut Milosavljevića, kratka lopta za Jovanovića, Gogić, Bićanin, greška Bićanina, nonšalantno je ušao sada u duel, zato može nešto više da uradi Nikola Trukić, vraća loptu Trukić, kako je samo kontroliše Ćatić, i sada sudije Bojan Mitrović prekida akciju fudbalera Timoka, čini nam se i tako se čini domaćim navijačima da je možda mogao da pusti prednost sudija ovog meča Bojan Mitrović, Nenad Pašić, Igor Petrović, Bogdanović, ovo može biti opasno, 3 na 3, Luka Marković, prilika za Luku Markovića, Milošević, prolazi Milošević, evo šanse, Marković, centar šut, samo korner. Ovo je bila dobra izgledna prilika za fudbalere Trajala. Aleksandrić. Ubačena lopta, dobra prilika, još jednom Savić, ali lagano sada udara loptu glavom, lak posao za golmana Aleksandra Jovanovića. Milosavljević, prekršaj. Lisinac, visoko podignuta noga Nikole Trukića, zove ga sada Bojan Mitrović, biće sve u redu, nadamo se. Prilazi sportski sedmica Timoka kod Vladimira Lisinca i nastavit će se utakmica. Jovanović, Bogdanović, preskače sredinu terena ponovo fudbaler Timoka, Ćirić, zapaženi Ćirić, udario je malo Bićanina u predelu lica, ali ušao hrabro Luka Ćirić u skok, nije tu bilo prekršaja, sada pokušaj da naprave višak po levoj strani, nisu uspeli fudbaleri Zaječara, intervencija Lisinca, Jovanović i slobodan udarac za fudbalere Trajala. Još 4 minuta do kraja prvog poluvremena, vidjet ćemo da li će biti sudijske nadoknade. Lopta za odbranbenu formaciju Trajala, a sada i za golmana Nenada Jovanovića. Petrović.
ide Kele Andrić kao Munja i Andrić, sada brz je. Bogdanović je zastao i u posljednjem trenutku klizećim startom otklonio opasnost ispred vihornog špica Trajala. Jovanović, nema prekršaja, Pašić, Gogić, žuti karton zbog prigovora za Marka Ristića, a zbog starta za Filipa Gogića. Ristić, Bogdanović, Župić, to je standardna priča što se tiče dodavanja u odbrani kod ekipe iz Zaječara, a onda im se pridode Jasmin Ćatić da iznese loptu, sada Jovanović, nesporazum, šansa je to i... Bila je to prilika za Nenada Pašića, posle nesporazuma u... odbrmenoj formaciji Trajala nije iskoristio to Nenad Pašić i ostaje bez promene rezultata 0-0. Rekao sam 0-0, prva greška, izvinite, jer za trenutak sam pomislio na utakmicu protiv Tabana. 1-0 naravno za fudbalere Trajala pogotkom špica Slobodana Bobe Jovanovića. Uplašio sam se ove situacije ja i eto, ne zamerite. Jovanović, odlična reakcija Jovanovića, prekršaj po proceni sudije Bojana Mitrovića. Filip Gogić. Nije morao da navlači sada Filip Gogić napadače Timoka na štopere Trajala. Mora brža reakcija da bude kod veznih fudbalera. Evo Bićanina. Milosavljević. Bićanin. Greška Bićanina. Ćirić. Ristić. Gogić. Nema prekršaja. Bogdanović. Još jedan aut za fudbalere Timoka. Ovog trenutka kraj prvog poluvremena, posle prvih 45 minuta, fudbaleri Trajala vode pogotkom Slobodana Jovanovića 1-0 iz 13. minuta.